Jesmo li se prisjetili časa smrti, kada nam smrt dođe, kada dođe melek smrti, da izvrši Allahovu tebareke ve ta'ala odredbu i naredbu da nam uzme dušu? Jesmo li se prisjetili teškoće i strahota toga časa? Da li ćemo biti obradovani Allahovim zadovoljstvom i njegovim blagodatima, ili, ne daj Bože, zastrašeni Allahovom srđbom i njegovom kaznom? Jesmo li se prisjetili časa smrti, kada se oko nas okupe naši najbliži, plaćući za nama, ali nam pomoći ne mogu? Jesmo se prisjetili kada se o sebi mi, svako od nas, zabavi? Kella iza belegati taraki. I kada dođe duša do ključne kosti. Vakile men rak. I kada se kaže, ima li ljekara? Vavanne ennehu l-firak. I bude ubjeđen čovjek da je čas rastanka došao. Waltafati as-saq bis-saq, i kada se noga uz nogu savije, ila rabbika yawma idhin al-masaq, gospodaru tvome toga dana je povratak. Bićeš priveden toga dana Allahu tebareke ve taala. Jesmo li se prisjetili kada nas spuste na golu zemlju i kada nas prekriju? Jesmo li se sjetili kada počnu skidati sa nas odjeću našu, da bi je zamijenili kefinima, odjećom na koju idemo na ahiret? Jesmo li se prisjetili kada nas ponesu ljudi na svojim rukama, da bi nam klanjali dženazu, da bi obavili namaz na kome nema ni ruku'a ni seđde, ne bi nam se Allah tebareke ve ta'ala smilovao? I istinu kaže pjesnik koji opisuje to stanje u koje dolazi čovjek, gdje kaže: Lejse l'garibu garibe el-šami wal-jemeni, inna l'garibe garibu l-lahdi wal-kefeni. Nije stranac onaj ko se nađe u Šamu ni u Jemenu, već je stranac, garib, jadnik, osamljenik, stranac u svome grobu i u kefinima. Jesi se prisjetio toga vremena kad bude stavljen u svoj kabur, kada budeš izveden iz toplog doma u hladni kabur, kada uz tebe ništa od tvog imetka više neće ostati osim tvoji kefini, koji će i onako istruhnuti, kao i tvoje tijelo? Jesi li se prisjetio kada tvoje kućno društvo bude zamijenjeno društvom crva u kaboru? Jesi li se prisjetio kada ti dođu meleki da te ispituju? Jesi li se prisjetio šta si pripremio za ahiret? Jesi li se prisjetio svojih grijeha, da te obe od njih dođeš, tuđih hakova, prava i obaveza i tvojih dužnosti, da halala zatražiš ili da ih riješiš prije nego što dođe dan kada neće biti trgovine novcem, već će biti dobra i loša djela među ljudima?